U ozračju 6. flika Festivala lončarstva i keramike u Petrinji, manifestacije koja doprinosi očuvanju i revitalizaciji višestoljetne petrinjske tradicije lončarstva i keramike, nalazimo se u Centru za mlade Laura u prostoru keramičkog ateljeja Petrinja koji vodi udruga Grak, ambijentu koji je ugodan, a rekla bih i prigodan za razgovor o umjetnici koja je u prošlom stoljeću tijekom svog višegodišnjeg boravka u Petrinji bila aktivna sudionica petrinjske keramike i lončarstva i ne samo lončarstva i keramike, nego i društvenog života općenito. Ostavila je u Petrinji vrijedan i zanimljiv trag. Riječ je o kiparici Mili Vod, a o njoj nam puno toga može otkriti doktorica znanosti Darija Alujević, povjesničarka umjetnosti, koja je Mili posvetila najprije svoju doktorsku disertaciju, a potom i monografiju Mila Vod, prva hrvatska kiparica. Ova knjiga na 600-tinjak stranica obrađuje život i opus prve hrvatske akademske obrazovne kiparice, dajući pritom uvid i u kulturne i općenito društvene prilike njezina vremena. Objavljena je 2023. godine u nakladi Ogranka Matice Hrvatske u Petrinji i upravo je u Petrinji u kolovozu te godine održano i njezino prvo predstavljanje javnosti. Već u godini objavljivanja stigle su i prve nagrade za ovu knjigu, pa tako nakladniku Ogranku Matice Hrvatske u Petrinji uručena nagrada Matice Hrvatske Ivan Kukuljević-Sakcinski za najbolje djelo objavljeno u ograncima, a u listopadu iste godine autorici Dariji Alujević u sklopu dodjele nagrada i priznanja povodom 73. godišnjice osnutka Ulpuha uručena je nagrada studijske sekcije Zdekvan. Doktorice Alujević, za čestitke nikad nije prekasno, pa tako čestitke i na ovom vrijednom izdanju i na nagradama i hvala vam što ste našli vremena za ovaj razgovor. Odmah na samom početku, naravno, kako se Mila našla u fokusu vaše pozornosti, i više što to nije slučajno. Uz profesionalne postoje i neki drugi razlozi. Hvala lijepo na čestitkama i na gostoprimstvu ovdje ponovno u Petrinji. Mila Vod je zapravo dio mog života nekako oduvijek i dio moje obiteljske povijesti, jer Mila Vod je bila prva supruga moga djeda Viktora Samuela Bernfesta, koji je također bio kipar. I zapravo ja za njeno postojanje znam naravno od svoga djetinjstva. Međutim, moj profesionalni interes je nekako rastao kroz interes za opus moga djeda. Ja sam prvo istraživala opus svoga djeda i 2008. sam napravila retrospektivnu izložbu u Slavonskom Brodu, u muzeju Brodskog Posavlja. I nakon toga 2011. su me pozvali iz galerije Milan Ivo Štajner židovske općine u Zagrebu da napravim zajedničku izložbu i Bernfesta i Mile Vod. I tu sam zapravo nekako još dublje krenula istraživati njen opus i shvatila da je taj opus zapravo gotovo potpuno nepoznat, neobrađen. Bila je 90. napravljena jedna izložba kao prvi pokušaj neke rehabilitacije njenog opusa i nje same. I tu je nekako krenulo i 2011. sam upisala doktorski studij i kao temu izabrala upravo njezin život i rad i onda je naravno dalje istraživanje teklo do kraja i rezultiralo na kraju knjigu. Da bismo bolje približili i upoznali Milu, možda nekako zapravo najjednostavnije i najlogičnije krenuti od početka od njezinih biografskih podataka. Gdje je Mila i kada rođena, iz kakve obitelji potječe, je li to bila umjetnička obitelj koja je možda onda poticala njezin talent? Pa ona je rođena u Budimpešti, ona je zapravo, ja volim reći, nekako pravi primjer austro-ugarskih migracija i svojim životom, i otjelovljenje zapravo te austro-ugarske monarhije. Naime, ona je rođena u Budimpešti 1888. godine, a otac je bio Čeh, Henrik Vocedelek, koji je bio po zanimanju kuhar, a majka je bila Hrvatica iz Donjeg Miholjca, Vilhelmina Marija Bek, koja je bila sestrična Augusta Harambašića. Tako tu je jedna zanimljiva poveznica, a odrastala je prvo u Brnu, nakon toga je obitelj došla u Varaždin i tamo je zapravo pohađala srednju školu i nakon toga je preselila u Zagreb. I tu počinje zapravo taj njen
umjetnički put. A što se tiče kreativnosti, ona sama je voljela isticati da upravo, zahvaljujući djedu koji je bio licitar, djed po majci, da je nekako u njoj se razvio taj umjetnički nerv i da misli da tu svoju kreativnost duguje, eto tako, jednim dijelom i genetici. Međutim, očito je to postojalo u njoj, naime ona je završila školu i došla u Zagreb i zaposlila se kao činovnica. I onda je u trenutku kada se na zapravo obrtnoj školi, koja je bila prvenstveno muška škola, otvorila odjel kao eksperimentalni odjel za djevojke i žene, upisala je tu školu i tako zapravo započela svoju kiparsku naobrazbu, jer tamo je predavao kiparstvo Ignjat Franc. I to su zapravo bili neki počeci njezine naobrazbe. Kada je 1907. godine otvorena privremena viša škola za umjetnost i umjetni obrt, koja je zapravo preteča današnje Akademije likovne umjetnosti, ona je zapravo upisala tu školu i bila je u prvim generacijama, dakle, i jedna od nekolicine žena koje su upisale kiparstvo. Znači, kiparstvo je te prve godine upisalo 10 polaznika, od čega je bilo 4 žene, s time da su 2 odustale, među njima je bila Iva Simonović, isto tako kiparica iz ovog kraja, iz okolice Hrastovice. I u biti je Mila Vod prva kiparica koja je odslušala redovno školovanje, znači od prve do zadnje godine. I moram reći, dakle, u toj pionirskoj generaciji predavali su Robert Frangiš Mihanović i Rudolf Valbec, koji su bili zapravo njeni prvi učitelji. I upravo tom činjenicom da je bila u prvoj generaciji i da je zapravo redovito odslušala i apsolvirala zapravo tu školu, je postala prva hrvatska akademski školovana kiparica i tako zapravo se upisuje u našu povijest umjetnosti. Međutim, bilo je ranije kiparica, 2 kiparice koje sudjeluju na izložbama Hrvatskog društva umjetnosti, odnosno Društva umjetnosti. To su bile Lona Zamboni i Rene Vranicani Dobrinović, koji su zapravo porijeklom Hrvatice, ali njihovo djelovanje je bilo vezano za što Beč, što Minhen, tako da oni zapravo u ovoj sredini nisu bile afirmirani, iako su, kažem, u početku izlagale na nekoliko izložaba, ali ne bismo ih mogli smatrati prvim kiparicama koje su djelovale na ovim prostorima. Ono što je kod Mile zanimljivo i da bismo bolje razumjeli zapravo tu njezinu pionirsku ulogu, su društvene okolnosti u kojima ona upisuje studij kiparstva. Kakva je društvena klima, društvena atmosfera? Kako se gleda na žene koje se žele baviti umjetnošću? Imaju li one priliku za to i u kojim situacijama? Pa, govorimo dakle o početku 20. stoljeća, konkretno kada Mila upisuje školu. Dakle, to je vrijeme u kojem još uvijek jak patrijarhat i za ženu je bilo namijenjeno da se zapravo priprema za brak, da je ognjište ili mjesto gdje će ona obitavati, a umjetnost je bila nešto što su u višim slojevima bila dokolica, razonoda i tako. Provođenje slobodnog vremena, ali svakako ne nešto čime bi se trebalo baviti profesionalno. Tako da, definitivno u to vrijeme klima nije bila sklona, društvena klima nije bila takva da bi se poticalo žena na to. Ono na što ih se poticalo je bilo ručni rad, keramika, dakle više primijenjena umjetnost. I ono što je zanimljivo i važno napomenuti da na europskim akademijama, primjerice u Beču ili u Minhenu, ženama nije bio ni dozvoljen upis na akademiji. Postojale su te kao, ja volim reći, alternativne škole koje su bile samo ženske akademije, koje jesu u nekoj mjeri pratile program klasičnih akademija, ali opet su tu postojala niz ograničenja. Tako da definitivno vrijeme u kojem se ona odvažuje za tako nešto je nesklono tome, ali i utoliko je njena ta uloga i važnija i dakle definitivno pionirska, mislim. I njen životni put je zapravo nekako svojevrsna paradigma kako je izgledalo to vrijeme i zapravo kroz njen život se može vidjeti kako je izgledala ta, na neki način, i borba za prava. Ono što moram napomenuti da zagrebačka sredina,
ovako djeluje jako liberalno. Dakle, u zagrebačku tu privremenu višu školu su se žene mogle ravnopravno upisivati, dapače kriterij je bio prijemni ispit i završena škola prethodno. Međutim, mislim da je razlog tome što je to bila privremena viša škola, a ne prava akademija u to vrijeme. Ona će se zvati akademijom tek od 20. godina, iako je program naravno rađen po bečkim uzorima i po bečkoj obrtnoj školi, ali svakako i po bečkoj akademiji koji su pohađali i Frangeš i Valbec. Tako da, koliko god izgleda da je to bilo liberalno i da smo bili jedna otvorena sredina, nije to baš tako, a to se vidi i po reakcijama zapravo i u tisku raznih kritičara koji komentiraju tu činjenicu da se ženama dala ta mogućnost, jer smatraju da zapravo kad vide akt da bježe sa satova i da se skandaliziraju, jer zanimljivo je taj akt je uvijek bio problematičan kod ženske edukacije, jer se na tim nekim školama nije ni dozvoljavalo da žene prisustvuju aktu, ali u Zagrebu su recimo mogle isto tako raditi akt. Pa kažem da su zapravo neki kritičari smatrali da je to pogrešno, da se one trebaju zapravo privatno, jer to i je bila mogućnost. Dakle, mogli su se privatno obrazovati ili u obrtnoj školi je bio prvo otvoren keramički odjel, još 884. godine. Dakle, na Zagrebačkoj obrtnoj školi je bio otvoren keramički odjel u koji su mogle dolaziti djevojke i to je bio jedan odjel baš za njih, dakle za oslikavanje posuđa keramičkog i tako dalje, dakle izradu predmeta primijenjene umjetnosti. Već u tom školovanju Mila dakle, počinje izlagati zajedno sa svojim kolegama, studentima. Nakon toga, kakav je njezin put, što se dalje događa? Pa zapravo nakon tih školskih izložbi koje su se redovito odvijale svake godine, dakle to se i danas zapravo događa upravo na Akademiji likovnih umjetnosti, se upravo danas otvara ta školska, tako kažem, izložba. Nakon toga zapravo prva veliki nastup je 1914. godine u Beču. To je ovako jedna zanimljiva priča upravo za afirmaciju ženskog stvaralaštva. Naime, na inicijativu slikarice Naste Rojc organizirana izložba u Austrijskom klubu likovnih umjetnica, što je zapravo sasvim slučajno, nije bio poziv niti organizacija, nego je tako uspjela pronaći prostor. Su gostovali, dakle, Nasta Rojc i Mila Vod kao kiparica, ali Nasta Rojc je imala ideju da se zapravo pokaže sva širina ženskog stvaralaštva, hrvatskih žena s ovih prostora, da se Beču pokaže što se ovdje sve može, pa su tako na toj izložbi sudjelovale i dvije udruge za očuvanje tekstilne industrije, Petrinjska starija koja je osnovana 1907. i Zagrebačka koja je osnovana 1913. godine i moram reći da kada gledate u tisku, osim što su naravno pokazani radovi i Naste Rojc i Mile Vod, da se jako puno pisalo upravo o tim tekstilnim radovima i rukotvorinama koji su izazvale veliki interes Bečana i puno toga se čak i prodalo jer je izložba bila prodajna. I tu zapravo kod Naste Rojc se vidi ta težnja ženskog udruživanja i nastojanje za afirmaciju ženskog stvaralaštva i veću vidljivost koja će kulminirati 1927. godine kada zajedno sa Linom Crnčić osniva klub likovnih umjetnica koji onda traje desetljećima i zapravo upravo to radi na što većoj vidljivosti i što većoj afirmaciji i dostupnosti na tržištu ženskog stvaralaštva. Tako da, evo, tu je neki zametak toga. Mila je bila prisutna, znači, 1914. a isto tako bila je i članica kluba likovnih umjetnica od početka do kraja. Nekako u tom periodu, uoči i oko Prvog svjetskog rata, Mila je boravila i u Parizu. Tamo je navodno susrela i slavnog francuskog kipara Augusta Rodina. Kako je došlo do tog susreta? Čak sam pronašla negdje podatke da je kod njega se školovalo, odnosno da je naukovala. Je li to točno? Da, taj podatak se dosta pojavljivao u literaturi, ali ja smatram da je pogrešan jer nema dokaza za to. Kao prvo i osnovno, ona sama bi pisala u svojoj biografiji da se školovala kod Rodina, ne biste baš preskočili takav podatak u svojoj biografiji. Naime, ona je boravila u Parizu dobivši stipendiju. Kako je zapravo krenulo?
njen neki uzlet je započeo u trenutku kada se gradi kraljevska sveučilišna knjižnica sa arhivom Rudolfa Lubinskog na današnjem Marulićevom trgu, danas je to samo državni arhiv, Hrvatski državni arhiv. U tom trenutku je ona još u školi i zapravo profesori su angažirani u izradi dekoracija, kiparskih dekoracija za taj prostor, za cijelu zapravo zgradu. I profesori Valdec i Pravlješ angažiraju i svoje đake tada još uvijek. Dapače, produžili su im boravak u školi još 1 godinu kako bi radili na tome. Među đacima je naravno bila i Mila Vod. I sad se tu kaže nešto što je zapravo vrlo neobično. Ona jedina, dakle radilo se prema nacrtima što arhitekta, što samih kipara koji su sudjelovali u tome, ali ona je dobila mogućnost da za središnju dvoranu napravi reljefe, dakle bile su zadane samo dimenzije, ali ona je odredila temu. I tu ona izrađuje taj niz reljefa puta sa simbolima pismenosti i 4 filozofa. Dakle, Aristotela, Platona, Pitagora i Sokrata. I na taj način zapravo se afirmira kao autorica u jednom takvom javnom prostoru i iskače već kao studentica zapravo, neafirmirana gotovo kiparica. Sad, zašto sam spomenula upravo te reljefe? Jer je fotografije tih reljefa nosila u Pariz kada je došla tamo. Kažem, dobila je stipendiju, zahvaljujući Milki Pogačić, zapravo je radila jedan reljef za djevojačku školu, kojem se izgubio svaki trag, nažalost. Ona ga je izradila doista. Reljef Vuga. Reljef Vuga, da, drugi reljef Vuga, jer prvi je bio postavljen na domu učiteljica u Zagrebu u Kuljevićevoj ulici, koji je danas psihijatrijska bolnica za mladež, i to je bio zapravo prvi njen javni rad u Zagrebu. Dakle, prije sveučilišne knjižnice, odnosno tu nek 911. je taj reljef, a 912. radi za sveučilišnu knjižnicu. I taj drugi reljef Vuga je bio naručen, dakle, za tu djevojačku školu, međutim, njemu se danas izgubio svaki trag, postoje srećom fotografije i to je bio razlog njezinog boravka u Parizu. Znači, stipendija da izradi taj reljef. Malo neobično, ali eto, dobila je novčana sredstva da ode u Pariz i tamo izrađuje reljef. I kako sama zapravo piše, napisala je čak 2 teksta o tom susretu s Rodenom. Ona je preko nekih znanaca zapravo dobila priliku da ga posjeti u ateljevu i to je njoj bio toliko veliki doživljaj, kažem da je 2 puta pisala o njemu. I pri tome susretu je ponijela fotografije svojih radova i Rodin se prema njenoj priči zainteresirao upravo za te reljefe puta i bio fasciniran zapravo raznolikošću pokreta, jer oni doista su jako zanimljivi. Mislim, ljudi mogu vidjeti te reljefe, dakle, u Hrvatskom državnom arhivu, neko ko istražuje, neka malo pogleda po zidovima, između tih drvenih oplata se skrivaju ti dječačići, koji doista imaju tako neke vragolaste, neobične pokrete i položaje da su zapravo vrlo, vrlo zanimljivi, i to je očito i Rodena i tako je pohvalio i potaknuo na daljnji rad. Eto, to je bio taj susret, ali kažem, greškom se to onda nekako interpretiralo kao jedna priča koja se preuveličala, jer kažem, teško da bi neko u svojoj biografiji preskočio da se školovao kod Rodena. Inače, jedna mala trivija koja će možda biti zanimljiva Petrincima, da zgradi današnjeg državnog arhiva su i sove, bakrene, jel tako? U njihovoj izradi je sudjelovao još jedan Petrinjac. Tako je, majstor Podnar. Da, majstor Podnar, a i Ferdo Čus je isto sudjelovao kao jedan od đaka na izradi zapravo modela. Da, Podnar je bio taj koji je radio na sovicama. Na sovama, da. Dakle, Mila se iz Pariza vraća 1913. 1914. godine, ima izložbu u Beču sa Nastom Rojc i ženskom udrugom za promicanje kućne industrije iz Petrinje. Iz Zagreba. I nakon toga ima još jednu važnu izložbu, mislim, jednu od važnijih, značajnijih izložbi, to je ona u galeriji Ubrih. Tako, to je zapravo je najvažnija njena izložba i tu je nekako doista doživjela veliku afirmaciju. Dakle, 1918. godine ima prvu zapravo samostalnu izložbu
koja je naišla dakle, na veliki interes kritike i javnosti, puno se o njoj pisalo i jedan dio dijela je sačuvan. I tu se zapravo vidi i taj utjecaj Rodena na nekim radovima, to su mali aktovi, statuete nedovršene, taj impresionizam rodenovski zapravo vidljiv na tom dijelu opusa koji izlaže tada. Ono što je zanimljivo i da izlaže nekoliko skica za spomenike žrtvama Prvog svjetskog rata, što je isto ovako jedan zanimljiv, kuriozitetan podatak, jer ni tu žene baš nisu bile naravno zastupljene i zapravo rijetko su dobivale priliku da rade javne spomenike. To je nekako uvijek bio muški posao, a tu ima zanimljiva priča koju ćemo pričati u nastavku. Dakle, ta izložba je doista bila neki veliki trenutak u njenom probitku u likovni život Zagreba. Međutim, tu je nekako to stalo i ona zapravo nakon toga odlazi u Prag, zapravo započinje obiteljski život i nekako taj prvi uzlet je nekako zastao iz obiteljskih razloga. Ta praška godina zapravo je vrlo značajna za njezin privatni, osobni, obiteljski život. Te godine naime susreće mladog kipara, Viktora Samuela Bernfesta, vašeg djeda. Zbog čega odlaze u Prag, što tamo radi, što se s njima događa? Pa ja pretpostavljam da su se oni morali upoznati u tim nekim kiparskim krugovima, jer on je bio u Prvom svjetskom ratu i on se dakle vratio 1918. ponovno u Zagreb, jer on započeo školovanje na početku rata i onda je bio mobiliziran i otišao u rat. I 18. se vraća i upisuje i ne nastavlja studij prava koji je tada bio upisao prije rata, nego započinje zapravo studij na Zagrebačkoj, to je privremenoj višoj školi za umjetnost i umjetni obrt, koju je Mila već u tom trenutku bila završila. I počinje studirati medaljerstvo kod našeg najpoznatijeg medaljera Ive Kerdića, međutim odlučuje se za nastavak školovanja u Pragu. I on odlazi na Prašku akademiju i tamo je prvo đak poznatog kipara Jana Šturse i Misselbecka. I nakon toga se prebacuje na medaljerstvo kod Otokara Španijela i to je tamo završio. A naravno, tamo dolazi i Mila, idu zajedno i tamo su sklopili i brak i tamo im se 1920. rodio prvi sin Stjepan Mišo Bernfest. I u biti, ja vjerujem da su egzistencijalni razlozi bili ti zbog kojih je ona morala krenuti dalje, iako je ona u Pragu upoznavala i te poznate češke kipare i Štursu i Jaroslava Horejca o kojima piše za Agramer Tagblad. To je zanimljivo da ipak i tamo je aktivna i radi i objavljuje članke, bavi se malo novinarstvom. Tako da nije to trajalo godinu dana taj boravak u Pragu, ali je važno zato što saznamo iz pisma koje piše Izidoru Kršnjavom, upoznaje se zapravo i više se posvećuje novim materijalima, keramici i majolici. I tu je negdje zametak te ljubavi i interesa za keramiku, za koji ja pretpostavljam da ju je doveo u Petrinju. Iako mi nemamo pouzdani točan podatak zbog čega i kada je, znamo kada je došla, ali ne znamo točan razlog dolaska u Petrinju koji dolazi 1920. godine. Te 1920. godine ona dolazi u Petrinju, kao što rekao ste, ne znamo točan razlog, ali znamo kako se nastavlja ta njezina petrinjska priča. Petrinjcima će možda biti zanimljivo čuti gdje je ona tih prvih godina živjela i što je radila. Jer pretpostavljam da se od kiparstva u to vrijeme nije moglo zapravo živjeti, odnosno pokrivati sve troškove. Dakle, morala se baviti i nekim drugim stvarima, a ona se pronašla u Pekošu. Tako je, zapravo to je bilo jedino moguće. Mislim, u to vrijeme ni Meštrović nije mogao živjeti samo od svog kiparskog rada i on je predavao i bavio se pedagoškim radom cijeli svoj životni vijek. Tako da nije iznimka ni Mila Vod, koja zapravo na neki način uzdržava obitelj u tom trenutku, jer Bernfest još uvijek studira u Pragu dok ona ovdje započinje raditi. Dakle, njen dolazak je popratio i tisak, dakle, Jedinstvo piše o njenom dolasku i indikativno je da piše upravo kako se želi povezati sa petrinjskim lončarima i podići to lončarstvo na još višu umjetničku razinu.
Tako da očito je bila neka poveznica, da li je to bilo preko možda ove ženske udruge za očuvanje tekstilne industrije ili kako, ali svakako je bila upoznata sa time što se radi u Petrinji, kakva je tradicija u Petrinji, pa vjerujem da je negdje tu zametak te ideje da dođe u Petrinju. Upravo i ona uspijeva ovdje dobiti posao. 1921. je zaposlena na obje škole, zapravo predavala, znači i na ovoj pedagoškoj muškoj i na realnoj gimnaziji. Tako da, eto, to je onda bio nekakav izvor financiranja obitelji. A stanovala je prvo u Školskoj ulici, koliko znam, a nakon toga, nakon rastave, se preselila u Gajevu ulicu. Tako da Gajevu ulicu u kojoj je bilo sjedište većine lončara. Da, s kojima je naravno usko surađivala. Ta njezina suradnja s većinskim lončarima zapravo je nekako bila dvosmjerna. Znači, koliko je Mila utjecala na njih, nastojeći im pomoći da podignu lončarstvo na tu jednu višu razinu, jer to je vrijeme kada već polako industrija potiskuje te nekakve tradicionalne obrte svojim jeftinijim, masovnim proizvodima. Dakle, Mila pomaže njima, a isto tako od njih zapravo uči nekakve vještine, odnosno upoznaje i tu petrinjsku glinu kao jedan novi medij u kojem vrlo rado radi. Čak je postojala i ideja takozvanog narodnog posuđa. Kakva je bila Milina zamisao s tom idejom? Da, ona je zapravo odmah po dolasku, to je jako zanimljivo i to potvrđuje zapravo moje hipoteze zapravo da je to razlog. Naime, već 20. godine ona kontaktira galeristu Ulricha, kod kojeg je izlagala 18. i želi zapravo plasirati keramičke proizvode, setove posuđa, koji bi se tamo prodavali. Ona je zapravo htjela uspostaviti taj neki kanal da se te rukotvorine koje se rade ovdje u Petrinji prodaju i da zapravo zagrebačke dame ne kupuju tu industrijsku, serijsku robu, nego da se kupuje nešto ovako unikatno i posebno. Međutim, nažalost to nije zaživjelo kao ideja. Ali da, doista možemo reći da je to bio dvosmjerni odnos i da su oni međusobno zapravo, jer ona je i radila nacrte, ali svakako je htjela i da se zadrže ti tradicionalni i ona svakako isto tako od njih uči. Kažem, ta ideja sa posuđem nije nažalost zaživjela, međutim ona nije odustala od te ideje, ona je 26. godine čak tražila od Ministarstva prosvjete sredstva upravo za unapređenje lončarstva u Petrinji, za izložbe, za cijeli niz aktivnosti. I čak je dobila sredstva, ali tu se nešto čudno dogodilo. Znači ona je imala cijeli plan i ideju da se to podigne na tu razinu i da postane i vidljivije i da zapravo kroz tu suradnju i profitiraju i sami lončari. Znači da se te prodajne izložbe putuju po raznim gradovima i da se to prodaje. Znači doista je entuzijastično krenula i borila se nekako za afirmaciju lončarstva, ali i keramike općenito. I sredine, afirmaciju sredine u kojoj je došla isto tako i žena u toj sredini, jer sličnu zamisao kao što ima sa narodnim posuđem, ona nešto slično ima i u suradnji sa ženskom udrugom za promicanje kućne tekstilne industrije u Petrinji. Dakle, njezina ideja je isto tako da ti narodni vezovi, odnosno tkanja i slično, dospiju do očiju javnosti, do Zagreba i šire, pa evo... S tim da to nije njena ideja, to je od ranije zapravo. Utemeljiteljice su zapravo krenule sa tom idejom, to su bile Zlata Kovačević i Jelica Bernatikovska, koje su zapravo pokrenule tu udrugu upravo s tim ciljem. Dakle, slična ideja je i zapravo nekako očito su slično razmišljali da se afirmiraju. U ovom slučaju su to bile žene koje su se bavile rukotvorstvom, koje su radile te ručne radove inače u životu, ali ovo je bila ideja znači, da se nekako i ekonomski osamostale kroz prodaju tih predmeta. Ta ideja je čak puno uspješnije nekako prošla i one su izlagale i posvuda po svijetu, dobivale nagrade i na Zagrebačkom velesajmu, odnosno tada 20. godina Zagrebačkom zboru prodavali su se njihovi radovi, ali tu je kombinirano bila i keramika, pa je tako, ne znam, i Erna Šaj je izlagala i Mila Vod su zajedno
na Zagrebačkom zboru izlagale sa Petrinjskom udrugom. Dakle, ta neka suradnja je postojala od početaka i zanimljivost je recimo kako su se one znale još iz Beča sa te izložbe, da je Mila te godine napravila i medalju sa likom pčelice koja se dodjeljivala svake godine najvrijednijoj vezi. Radilici, da. Pčeli radilici među tim ženama koje su zapravo bile dio tog, da tako kažemo današnjim jezikom, projekta. Ta medalja nije sačuvana? Ne, nažalost, ona se čuva fotografija u arhivu za likovnu umjetnost. A što je inače sa radovima, Milinim radovima, recimo iz tog petrinjskog razdoblja? Jesu li sačuvani? Gdje ih se može možda vidjeti kako su sačuvani? Pa nažalost zbog krhkosti materijala ovaj primijenjeni dio, znači to posuđe, a i zbog toga što se zapravo nije potpisivalo to, možda i zbog vremena, protoka vremena su uništeni, ali možda i negdje postoje, a da ne znamo da su njezini. Međutim, kako je to faza njenog roditeljstva, sačuvani su u obitelji naravno portreti njene djece iz tog petrinjskog razdoblja. I isto tako je napravila 22. godine, dakle već je tu u Petrinji, autoportret koji je poklonila svom suprugu, koji je isto sačuvan u obitelji, ali ono što je sačuvano to su ove male keramičke figurice koje su prikazivale različite narodne nošnje iz ovog kraja, pa tako svakako treba istaknuti najpoznatiju Petrinjku. To je bila mala od pečene gline, znači figurica koja je napravljena i u bronci, zapravo se nje dosta može naći, i najpoznatija možda glava Posavke koja se čuva čak u gliptoteci Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u njihovom fundusu. To je ona prekrasna glava Posavke sa prekrasnom pokrivalom za glavu. Ono što je nekako najvidljiviji trag Milin koji je ostavila u Petrinji, to je spomenik Stjepanu Radiću. Ja bih samo prije, ako mogu nešto reći, u pedagoškom radu. Što se tiče utjecaja u Petrinji, kroz pedagoški rad vezano za keramiku, važno je istaknuti da je upravo njen pedagoški rad i njene neke učenice, da tako kažem, zarazila ljubavlju za keramiku, za glinu, za modeliranje, i neke su otišle u kiparstvo, neke u keramičarstvo, prije svega recimo Blanka Dužanec kao najpoznatija koja je boravila ovdje, Antonija Stranski i Milka Vukelić koja je isto ovdje boravila neko vrijeme. One sve u njihovim biografijama uvijek ćete naći da je taj neki poticaj i početak, naravno nije to presudno jer to su mlade godine, ali svakako je zanimljiv podatak da su bile njene učenice. I isto tako je možda zanimljivo reći, naša vrlo poznata ugledna kiparica Marija Ujević-Galetović je bila njena učenica u Zagrebu i ona sama je vrlo rado isticala da upravo je Mila Vod u njoj probudila tu ljubav za modeliranjem, za radom rukama, za glinom. I eto, to je isto nešto što je bitno za ovu sredinu. A naravno najznačajniji trag koji je ostao iza Mile Vod u Petrinji je spomenik Stjepanu Radiću, koji je i njoj donio jednu povijesnu ulogu da je zapravo prva žena na ovim prostorima koja je napravila jedan javni spomenik, i to je Stjepanu Radiću, i to je prvi spomenik Stjepanu Radiću cijele figure. Jer naravno kada je Stjepan Radić umro, mnogi kipari su se primili posla i radili i biste i spomenike, ali ne tog tipa, medalje. Ima cijeli niz, međutim, naravno Petrinja kao mjesto koje je tu u središtu Hrvatskog seljačkog pokreta, da tako kažem, u njenoj okolici je i nastao. Tako da su odmah izreagirali, grad Petrinja je odmah posegnuo za idejom da se organizira odbor za podignuće spomenika i da se zapravo dodijeli taj posao upravo Mili Vod, koja je već tu afirmirana kiparica. I ja volim reći da je to puka slučajnost što je ona ovdje, jer da je bila u Zagrebu i da je ta tema bila, mislim da teško da bi ona to radila, ali ona je očito ovdje uživala veliki ugled i s punim povjerenjem su joj dali tu zadaću da ispuni. I ona je doista odmah
započinje s radom i to je zanimljiva ona priča kako je radila, kako se u školi dobila jednu učionicu koju je pretvorila u atelje, jer to je ipak nadnaravne veličine spomenik i to za tako nešto modelirati trebate doista veliki prostor. I radila je jedno 6-8 mjeseci bez prestanka i eto tako tu je nastao taj radić. Čak su zgodni štikleci da je trgovac Heinz pozirao, koji je staturom podsjećao na samog Radića. To su ovako neke anegdote koje se pričaju o tom modeliranju, ali taj spomenik je zapravo doživio jednu nevjerojatnu kalvariju i priču, ali evo, sreća je da i dan danas stoji na svom starom mjestu, jer kao što većina Petrinjaca zna da je on postavljen tek 36. godine, iako je on završen 29. godine i on je otišao u Zagreb, izložen u umjetničkom paviljonu i tu se zapravo kroz ulaznice prikupljaju sredstva za postament. Međutim, dolaze politički prevrati, diktatura i nakon toga zapravo prestaje djelovanje političkih stranaka i ta ideja zapravo se nije mogla realizirati da se sada postavi spomenik Radiću. I onda Maček zapravo 35. godine poželi da se ta skulptura izloži u dvorištu Hrvatskog seljačkog doma, to je prostor današnjeg Nacionalnog muzeja moderne umjetnosti u Hebrangovoj ulici u Zagrebu i u tom dvorištu je, danas je tamo Radoševa skulptura Ranjenika. Tamo je bio izložen taj petrinjski Radić, što je naravno izazvalo skandaliziranje petrinske javnosti. Platili, pa da, pa mislim s punim pravom, jer su i građani donirali sredstva i grad je uložio sredstva i mislim to je zapravo bio petrinski spomenik koji je završio sad eto u Zagrebu, međutim naravno on je konačno 36. godine stigao ovdje i to je stvarno bio jedan povijesni događaj za Petrinju, to su tisuće i tisuće, ne znam, mislim da je neka brojka od 30.000 ljudi koja je došla na otkrivanje tog spomenika i čak postoji filmski zapis o tome, to je jako zanimljivo, koji se čuva u Beogradu, u njihovoj kinoteci. Dakle, stvarno jedan važan događaj i ta je skulptura stajala dakle, na tom Radićevom trgu do negdje 60. godina kad je malo sklonjena u park, ali pravu kalvariju je doživjela tijekom Domovinskog rata kad je on zapravo gađan očito nekakvim eksplozivnim napravama i nestao je, bio zakopan negdje u nekom selu i srećom je pronađen, restauriran i ponovno je 99. godine vraćen na prvobitno mjesto i tako da je prošao jedan nevjerovatan put, stvarno je filmska priča tog spomenika, ali kažem, eto, nju je upisao i u povijest Petrinje, ali i u hrvatsku povijest umjetnosti kao prve kiparice koja je izradila spomenik, koji je naravno realistično izveden i ljudi su doista voljeli i bili oduševljeni tim spomenikom, doista su ga pohodili kao da dolaze samom Radiću. Danas je taj spomenik zapravo nezaobilazni dio petrinjske vizure, svojevrsna razglednica, zaštitni znak grada Petrinje, iako i danas se može naći ljudi koji možda ne znaju tko je autor, znaju čiji je spomenik, kome je posvećen, ali ne znaju tko je autorica, zapravo misle da je u pitanju autor, muškarac, pa kažu da je spomenik izradio Mile. Mile, da. Nije Mile, nego je Mila Vod koja je dakle ostavila svoj značajan trag u Petrinji. Inače, kod tog spomenika postoji jedna zanimljivost. Na jednoj tribini o lončarstvu i keramici u Petrinji, čini mi se, ovdašnji lončar, živnići, gospodin Stanešić, Mata Stanešić, se prisjetio kako je Mila u radionici njegova oca, Šandora Stanešića, izlila gipsani odljev Radićevog spomenika koji je onda putovao u Zagreb, što je još jedan dokaz, odnosno poveznica s petrinjskim. Da, mislim da je upravo sa Stanešićem najviše surađivala ovdje i sa Križanićem, ako se ne varam. Da, apsolutno, jer on je napravljen ovdje, on je odliven u bronci u Zagrebu. Da, jer postoji fotografije iz tog provizornog ateljeja gdje stoji, moguće da je jedan od majstora koji stoji na toj fotografiji s njom upravo majstor Stanešić, tako da. Trebalo bi to vidjeti majstoru. U Petrinji, dakle, Mila je ostavila
svoj trag u tih 13 godina koliko je živjela i djelovala ovdje. Je li Petrinja prepoznala i cijenila umjetnicu, evo, koja je ostavila taj trag u Petrinji? Dakle, je li njezino mjesto u tom vremenu valorizirano na adekvatan način? Pa ja vjerujem da ipak neka memorija postoji, iako nažalost, evo, kao što ste sami rekli, ljudi misle da je riječ o muškarcu, teško je valjda vjerovati da je takav spomenik napravila žena. Mislim, činjenica recimo da postoji ulica koja je posvećena Mili Vod puno govori o tome, a ja moram ovdje istaknuti ipak činjenicu da se za moj doktorat zainteresirao gospodin Vladimir Krpan, koji je predsjednik ogranka Matice Hrvatske ovdje u Petrinji, i upravo njegovim trudom i zaslugom je objavljena ova monografija upravo kroz Maticu Petrinjsku. Dakle, i to je jedan znak da postoje ljudi u ovoj sredini koji prepoznaju važnost i koji svakako žele da se ta memorija sačuva. Mislim, nažalost, zaborav čini svoje, ljudi ne znaju, pogotovo je neobično, kažem, da je žena, ali mislim da ipak postoji neka svijest. I na kraju krajeva i ovaj posao koji sam ja odradila, mislim da će, nadam se zapravo, to mi je bio nekako cilj, da se doprinese tome, da se i ovdje ne zaboravi i da se pamti koja je bila ona ipak provela tu dugi niz godina, ali ono što je zanimljivo, starije generacije su je se sjećale kao njihove učiteljice, nisu oni možda tada bili svjesni koji što je ona. Ali mislim da je veliko priznanje i činjenica da je dana prilika da radi spomenik Stjepanu Radiću. Mislim da to o vremenu i prostoru govori isto tako puno. Kažem, možda da je bio neki drugi kipar ovdje tada, možda ne bi, ali opet, mislim, mogli su angažirati nekoga u Zagrebu ili... Dakle, grad Petrinja je, ono što mi je jako drago, za njena života zapravo je dao priznanje, 1966. godine, dakle 2 godine prije smrti, ona umrla 68. godine, je dodijelio nagradu za zasluge u djelovanju na prosvjetnom planu i kulturnom planu Petrinje. Znači, doista je prepoznata već tada i bila je jako, jako sretna, zapisala jedan ovako osoban zapis da je to onako svjetlo u njenom, na zalasku njenog života, i mislim da je to puno značilo. Ali evo, mislim da govori isto tako o ovoj sredini. Mila iz Petrinje odlazi 1933. godine. Kamo odlazi dalje, kamo je put vodi? Pa odlazi dalje zapravo pedagoškim pozivom, odlazi u Karlovac i tamo predaje na njihovim gimnazijama. 5 godina će provesti u Karlovcu i to vrijeme je zapravo vrijeme kada se nekako polako orijentira sve više na sakralnu umjetnost. Znači, 30-ih godina se okreće sakralnoj umjetnosti, čak razvija ideju osnivanja katoličke radionice, vrlo ambiciozna ideja, dakle, koja bi trebala ne samo proizvoditi i raditi, izrađivati ukrase za crkve i spomenike, odnosno skulpture i ornamente za crkvu, nego bi trebala i obnavljati i raditi na tome, što je recimo ona radila i u Petrinjskoj crkvi. Ona je obnavljala neke skulpture, pisala je samo o tome. Dakle, započela je sama provoditi tu ideju, ali naravno takva ideja koju bi nosio pojedinac je bila možda preidealistična i nije nekako zaživjela, ali ona će poslije u Zagrebu biti angažirana od ustanove Nadasve, tamo će nadzirati ljevaonicu, dakle za vrijeme Drugog svjetskog rata, i radit će na izradi tih devocionalija i predmeta koji su se prodavali za prikupljanje sredstva za obnovu svetišta raznih. Tu je ta ideja, možemo reći, nekako zaživjela kroz instituciju. U Karlovcu, dakle, provodi 5 godina i nakon toga odlazi u Zagreb 38. godine i zapravo zadnjih 30 godina svoga života će provesti u Zagrebu, ponajviše baveći se pedagoškim radom i do mirovine, ali isto tako radeći niz sakralnih predmeta za brojne župe diljem Hrvatske, moram reći, počevši od Čuntića u kojem počinje, tu je ušla i u 3. red Svetog Franje 38. godine i izradila je 2 skulpture za pročelje crkve u Čuntiću. To je bio Nikola Tavelić i
Ivan Kapistran. To je bio nekako prve najpoznatije, koji su objavljene čak na naslovnici časopisa Obitelj, ta tura Nikole Tavelića. I nakon toga je angažirana da napravi skulpture i za Mariju Bistricu. U Zagrebu je radila u nekoliko crkava, znači u Gospe Lurdske je portret Fra Antića. Zatim brojne radove radi i za groblje. Znači skulpture na Mirogoju za privatne grobnice, ali najveći broj sakralnih radova se nalazi u Sinju, to radi 60. godina. Tamo radi 7 gospinih radosti i križni put, jedan zapravo jako zanimljiv prikaz križnog puta koji su zapravo samo glave Krista na grčkom križu, se nalaze u središnjom brodu crkve Gospe Sinjske i dan danas stoje tamo. Važno je možda napomenuti suradnju i poznanstvo sa kardinalom Stepincem, po čemu je možda najpoznatija u široj javnosti i nekako i u povijesnoj i široj javnosti. Dakle, prije nego što je izradila posmrtnu masku njegovu, ona je s njim u kontaktu oko svetišta Marije Bistrice i izradila je za obiteljsku grobnicu u Krašiću isto tako 7 gospinih žalosti i središnja figura u toj kapelici grobnoj je Pieta. To je prema nekim podacima upravo naručio kardinal Stepinac. Jako ga je voljela i cijenila i poklonila mu vjerojatno neke radove i u njegovom muzeju se čuvaju te neke skulpture koje su bile dio njegove radne sobe, skulptura Joba. I stajala je navodno na njegovom radnom stolu i ta priča, dakle, o masci, zanimljivo je, ona je napisala sama cijeli historijat tog događaja i taj tekst objavljen bio čak i u Jutarnjem listu, ali i u Iseljeničkom zborniku postoji, dakle, cijeli taj zapis o tome kako je ona zapravo izrađivala i cijelo uzbuđenje koje je doživjela jer je prvi put u životu radila posmrtnu masku. I ta se posmrtna maska može vidjeti na sarkofagu Stepinčevom u katedrali. Nadam se da je vraćen i sada kad se obnavljala katedrala. Dakle, napravljen je odliven u zlatu, ona je to napravila u toj specijalnoj masi, nakon toga je ljevano u sadri i onda postoji zapravo nekoliko tih odljeva, ali ovaj zadnji koji ona, mislim, postoji dakle samo lice, ali ona je dodala tu mitru na glavu i ta finalna verzija se nalazi na sarkofagu i kažem upravo po tome nekako možda široj javnosti ostala zapamćena. Koliko je u toj fazi života Miljanom okretanju prema sakralnoj umjetnosti zapravo kumovala i osobna tragedija koju je doživjela? Da, nismo spomenuli naime da je u Petrinji rođen 22. godine, u Petrinji je rođen 22. godine njihov drugi sin, Igorica Đuro Bernfest, koji je stradao 45. godine, odveden je u Jasenovac i zapravo se ne zna gdje je preminuo i naravno sigurno da je ta tragedija dodatno učvrstila tu njezinu duboku religioznost, ali mislim da to nije bilo presudno, svakako je to olakšalo život. Vjerojatno. Ona je inače i prije toga živjela... Upravo to, jer ona dakle već 30. godina, mislim i sama je 30. godina pristupila trećem redu Svetog Franje, tako da ona je doista bila sama po sebi, po svom habitusu, vrlo religiozna osoba i duhovna osoba. I taj njen rad za crkvu, zapravo koji je dobrim dijelom čak bio i dobrovoljan. Znači nije čak uzimala gotovo nikad ni sredstva ili bi čak davala u neke dobrotvorne svrhe i tako da to je sigurno, kažem, možda je to vjerojatno olakšalo nastavak života nakon takve tragedije, ali da, neki su ljudi to interpretirali kao da je to bilo presudno, međutim ne, ta njena religioznost se puno ranije manifestirala u nekom njenom opredjeljenju. Mislim da možda zapravo nekako to se može povezati sa rastavom. Dakle, kada su se rastali Bernfest i ona i nekako je valjda shvatila da je ta neka duhovnost i religija nešto
u čemu ona pripada. Mila će naravno najviše ostati zapamćena po svom kiparskom radu, ali Mila zapravo bila svestrana osoba. Govorila je nekoliko stranih jezika, pisala je poeziju, ako se ne varam. Što je od toga sačuvano do danas i gdje zapravo možemo ući u trag Mili? Ukoliko bi netko želio poći Milinim tragom, gdje su sačuvana njezina djela, jesu li dostupna javnosti? Pa evo, kao što smo rekli, dobar dio dijela je u sakralnim prostorima i moguće ih je naravno vidjeti. U Mariji Bistrici postoji ta skulptura Krista sa anđelima, u Krašiću, u Kapeli, u Sinju, zatim u Zagrebu, kažem na Mirogoju, i ovi reljefi koje smo spominjali ranije, dakle prvi ti njeni radovi, to su isto na javnim mjestima, možda ti reljefi u današnjem Hrvatskom državnom arhivu su najpoznatiji, ali naravno nalaze se njezina djela i u muzejsko-galerijskim institucijama. Najveći broj djela nalazi se u Gliptoteci Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, koje je čak ona sama donirala još za života. Dio opusa i u Nacionalnom muzeju moderne umjetnosti, najviše, tako da to su možda neka mjesta gdje, iako evo postoji jedna skulptura i u Splitu i u Vukovaru, u zbirci Bauer, tako da ima, ali možda je evo zanimljivo i na Mirogoju su postavljeni portreti nekih značajnih žena. To je doduše naravno odluka bila obitelji, te skulpture nisu rađene kao grobna plastika, ali recimo na grobu Marije Ružičke Stroci stoji taj sjajan portret, baš onako impresionistički, rodenovski portret Marije Ružičke Stroci, dakle na njenom grobu na zagrebačkom Mirogoju. Isto tako na grobu Jagode Truhelke je portretna plaketa koju je izradila Mila Vod, isto tako na Mirogoju, i isto tako Marije Kumičić. To su bile prigodne plakete koje su rađene za neke obljetnice, ali evo, našle su se i na grobu. Tako da evo i na Mirogoju u toj našoj poznatoj galeriji skulptura na otvorenom se može naći. Nažalost, Mirogoj je sad u strašnom stanju, ali evo kao informacija, dakle, postoje i njezini reljefi i na Mirogoju. I evo, možda prije nekakvog zaključka o Mili, jedno pitanje koje sam vam zaboravila postaviti na samom početku kada smo govorili o Milinim biografskim podacima. Puno ime i prezime kiparičino bilo je Ludmila Vodsedalek. Kasnije je ona koristila kraću verziju i svog imena i prezimena i onda se oko pisanja, ali i izgovora njezina prezimena i danas znaju javljati dvojbe. Znači, piše li se prezime s duplim B, s običnim B, da li s dva O ili s jednim, izgovarali se onda Vud ili Vod, pa da različimo evo na kraju i tu dojbu. To je takva bila takva diskusija i zapravo toliko varijacija da sam ja doista odlučila posvetiti poglavlje toj priči kako bi razjasnila i argumentirala zašto sam ja stavila upravo ovakvu verziju, dakle Mila Vod. Zato što u njenom krsnom listu stoji Ludmila Vodsedalek sa duplim V i prezime njenog oca je sa duplim V. Vrijeme je Austro-Ugarske, pisalo se tako kako se pisalo. Ja znam da danas u Češkoj postoje varijanta sa običnim V, ali ona je upisana sa duplim V i u akademiju i sama je koristila taj oblik. Ono što ja mislim da je to duplo V zapravo ljude zbunila. A kako je došlo do tog skraćivanja, to je zanimljiva zapravo priča. Upravo te 1914. na izložbi u Beču joj je Nasta Rojc sugerirala da tako dugo ime i prezime da teško će se moći afirmirati kao Ludmila Vodsedalek i naprosto je skratila, dakle Mila Vod. Dakle, to je njeno umjetničko ime, dakle nije to njeno pravo ime i prezime. I sad vjerujem šta se kroz vrijeme događalo. Kada su vidjeli napisano, čak je Nasta Rojc pisala o tome kako su Amerikanci se zainteresirali za nju, kad su vidjeli to prezime u Beču, mislili su, a ovo je neka Amerikanka, ali kao krivo su napisali.
što se i kod nas obrnuto dogodilo, kad su vidjeli da je to duplo V sa jednim O, pa to nije točno, znači mora se dodati još jedno O i Wood. I nažalost, od 90. godina je ušla tako u enciklopediju. I većina ljudi će izgovoriti to kao Wood, što meni strašno para uši, jer zapravo ne samo da je krivo, nego krivo sugerira i njeno porijeklo. Mislim, vi pomislite ko je Mila Wood, što, sestra Natalie Wood, poznate glumice, mislim, stvarno je neispravno, evo, mislim, makar to se događalo i u njeno vrijeme, znači, očito je to revne lektore iritiralo i ušlo je nekako u uho ljudi, kažem, u enciklopediji 90. godina je ušla kao Wood. To je sad ispravljeno i neće se više pojavljivati, ali zašto duplo? Kažem, zato što tako stoji u njenom krstnom listu, sama je se potpisivala sa duplim V. Ja vjerujem da je u vrijeme Jugoslavije je naprosto, da tako kažem, fonetizirala i pretvorila to, kao što su se mnoga prezimena mijenjala, ta germanskog prizvuka ili sa nekakvim slovima koje nisu dio naše abecede, tako su i Wolfovi postali Wolf sa običnim V, pa i ona tako pretvorila. Mislim, potpisivala se i sa Wood. Ja uvijek kažem, nije pogrešno. Nije pogrešno staviti obično V, Wood, ali nikako se ne može izgovarati Wood. To mislim, evo, jednom za svagda, ali ono što je zanimljivo sad i ovdje reći, da je njeno ime od Ude bilo Mila Bernfes. I kada gledate njezin pedagoški rad, ona je Mila Bernfes. Mila Wood ne postoji kao osoba u dokumentima. Dakle, to je njeno umjetničko ime koje je koristila od početka do kraja svog umjetničkog dijela. Kažem, sa varijacijama obično ili duplo V, ali nikako Wood, ali obično V ili duplo V nije pogrešno, ali evo, ja se držim dokumenata i nekako njenih početaka koji mislim da su ispravni i točni. I za sam kraj, Mila Bernfes, odnosno Mila Wood, po čemu je značajna zapravo i danas? Kako i za ovo petrinjsko područje, ali tako i općenito za hrvatsko kiparstvo, za hrvatsku umjetnost? Pa mislim da upravo tom svojom pionirskom ulogom je upisana u kanon i da ju se ne može izostavljati, iako je ona rehabilitirana, kao što sam možda ranije rekla, tek 1990. godine izložbom koju je radila kolegica Vesna Mažurna-Subotić u Leptoteci, gdje se prvi puta nekako ponovno prikupio i uopće krenuo istraživati taj njezin opus i zahvaljujući toj izložbi ušla je i u pregled Grge Gamule. Da nije bilo te izložbe, ona bi naprosto bila izbrisana iz povijesti. Ali mislim da je upravo, kažem, ta pionirska uloga važna. Ona je bila školovana, kvalitetna kiparica, krenula je vrlo, vrlo progresivno. Sad to njeno okretanje sakralnom je donijelo svojevrsnu arhaizaciju, jedan možda malo arhaičniji izraz, klasičniji izraz koji se možda nije očekivao nakon tog lijepog početka kojim je krenulo u taj impresionizam i zapravo hvatala neka moderna strujanja. Ovo je možda malo na neki način bilo anakrono, ali mislim da svakako svojom pozicijom zaslužuje mjesto u povijesti hrvatske likovne umjetnosti. Doktorice Ujević, hvala vam lijepa na ovom zanimljivom razgovoru. Nadam se da će možda on poslužiti kao inspiracija nekima koji žele i dalje istraživati, odnosno naučiti više o Mili Wood. Vjerujem kako ćemo imati priliku predstavljati i druge umjetnice koje su djelovale ovdje na petrinjskom području, naročito na području keramike su bile aktivne, ali evo, za ovu priliku hvala vam još jednom. Hvala vam.